Na edukativnom treningu članice poslovnog udruženja Nadežda Petrovića imati priliku da se upoznaju sa značajem finansijskog upravljanja i planiranja, sve u cilju lakše finansijske analize koja treba da pomogne da se ostvare bolji poslovni rezultati uz pravilno plasiranje sredstava. Preduzetnice će se na sopstvenim primjerima poslovanja upoznati sa osnovnim finansijskim izveštajima, značenjem i elementima bilansa stanja i bilansa uspeha, zatim kako komunicirati sa knjigovođom, eksternim partnerima, a upoznaće se i sa tokovima gotovine kako bi utvrdili raspoloživi iznos novčanih sredstava u svojim firmama. Cilj nam je da se vlasnici upoznaju sa obrascima bilans stanja i bilans uspeha, odnosno da se upoznaju na to kako da tumače taj obrazac bilans stanja i bilans uspeha. Cilj nam je da upoznamo vlasnike preduzeća, malih mikropreduzeća, srednjih preduzeća, koji je u stvari značaj blagovremenog informisanja, koje su to informacije značajne koje mogu da dobiju iz svog računovodstva. Jedna od ukupno 12 polaznica edukativnog treninga u Čačku je vlasnica studija za konzervaciju i restauraciju umetničkih dela Bojana Dabić. Ona smatra da su ovakve edukacije veoma važne za preduzetnice kako bi naučile da posluju uspešnije. Ovakvim radionicama postižemo bolju komunikaciju među samih preduzetnica, a radionica će nam pokazati kako ćemo poboljšati svoje finansijsko stanje, finansijske bilanse. Inače, cilj projekta je ekonomsko osnaživanje žena privrednica, proširivanje njihovih poslovnih kapaciteta, kao i veća vidljivost projektnih aktivnosti kompanija koje vode žene, ali i stvaranje mogućnosti da kao dobavljači uđu u trgovinske lance velikih kompanija. Projekat treba da omogući povećanje održivosti kompanija čije su vlasnice žene, zatim povećanje zaposlenosti i veće učešće žena u ukupnom broju malih, mikro i srednjih preduzeća. Današnja radionica u stvari finansijsko upravljanje, jer su to neki podaci, neke teme i neki poslovni poduhvati u našim preduzećima koje nam nekako najmanje informacije imamo o njima, teško dolazimo do njih, prepuštamo neke stvari knjigovođima da rade, a nismo svesni koliko je bitno da poznajemo i svaki najmanji detalj šta se dešava u našem preduzeću. Projekat Postanimo jače znanjem do uspeha pokrenula je Privredna komora Srbije u saradnji sa 6 poslovnih udruženja žena iz Čačka, Niša, Kragujevca, Kraljeva, Valjeva i Leskovca uz podršku Nemačke razvojne saradnje GIZ.